U ulici Kneza Miloša preko puta zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova automobil marke Ford iz za sada nepoznatog razloga izletao je sa kolovoza i udario u banderu. Tom prilikom povređene su 4 osobe iz automobila, od kojih 3 teško, a jedna je u kritičnom zdravstvenom stanju. Odmah posle stravičnog udesa na mestu nesreće intervenisale su 2 vatrogasne ekipe kako bi iz smrskanog vozila izvukli povređene osobe. 3 ekipe hitne pomoći prevezle su povređene u urgentni centar. Svi povređeni stari su između 25 i 30 godina. Saobraćajna policija obavila je uviđaj. Uzrok saobraćajne nesreće biće utvrđen nakon istrage. Mladen Mijatović, Televizija Pink.